Poštovani gledaoci, dobroveče, dobrodošli u emisiju Prijedor danas, srijeda je 11. avgusta, ovo su najvažnije vijesti. Na red došla i rekonstrukcija ulice Majora Milana Tepića, radit će se i na infrastrukturi u industrijskoj zoni Cjelpak. Razgovarali smo i sa prijedorskim prosvjetarima koji priželjkuju povratak nastave u normalne tokove. Iz sindikata obrazovanja apel prosvjetnim radnicima da se što prije vakcinišu. Vatrogasci intervenisali na gašenju požara u ulici Muharema Suljanovića. Vrijeme sutra, sunčano i vruće. Predsjednik Vlade Republike Srpske Radovan Višković rekao je danas da se očekuje da bi izgradnja autoputa Banja Luka-Prijedor, koji je projekat od strateškog interesa za cijelu Republiku, mogla da počne već tokom ove godine. Višković je danas u Banja Luci razgovarao sa delegacijom kineske kompanije Shandong, koja je dodijeljena koncesija za izgradnju ovog autoputa saopštene iz Biroa Vlade za odnose s javnošću. Sa predstavnicima Shandonga razmotrena je trenutna dinamika realizacije ovog projekta i tekuće pripreme za početak radova na terenu. Virus korona u Republici Srpskoj potvrđen je kod 41 osobe, dok preminulih uslijed zaraze nije bilo, a više nema ni pacijenata priključenih na respirator. Podaci su Instituta za javno zdravstvo. Zaražene su dva muškarca i 19 žena, od kojih je 15 mlađe, 18 srednje i 8 starije životne dobi. Prijedor uskoro očekuje dva važna infrastrukturna projekta. Odabrani su izvođači radova za rekonstrukciju ulice Majora Milana Tepića, kao i za infrastrukturne radove u industrijskoj zoni Cjelpak. Ulica Majora Milana Tepića konačno će biti rekonstruisana. Tender je završen, jedini ponuđač bili su Prijedor putevi sa ponudom od 799.000 maraka. Građani s kojima smo razgovarali kažu, krajnje je vrijeme da jedna ovako prometna ulica bude dovedena u uredno stanje. To je vrlo bitna stvar i bilo bi super da se odradi taj posao u oba dva smjera, kao što vidimo sve rupa narupi što naš narod kaže, i bilo bi dobro da se to uradi i da se završi. Može? Baš smo komentarsali jučer kako je ovo strašno, strašno za jedan ovako grad da jedna od glavnih ulica i lijepih ulica ovako izgleda, mislim, krajnje vrijeme. Projekat rekonstrukcije uradio je Zavod za izgradnju grada, a predstavnici Zavoda i gradske uprave činit će i nadzorni organ koji treba da se pobrine da se rekonstrukcija obavi na najbolji mogući način, a riječ je o temeljnoj rekonstrukciji. Ulica će biti totalno rekonstruisana, ovo moram da napomenem zbog javnosti naših građana koji misle da će samo biti opet krpljenje te ulice. Ne, izvršit će se totalna rekonstrukcija ulice od kanalizacije, slivnika, svih vodova koji se nalaze ispod ulice, i ta ulica će dobiti ljepši, novi i funkcionalni izgled. Izabran je izvođač za infrastrukturne radove u industrijskoj zoni Cjelpak. Ovu vijest pozdravili su i privrednici koji posluju u ovoj zoni. Sam pristup bit će olakšan, zona postaje funkcionalnija, a s druge strane se dobija i s aspekta estetike, što utiče i na klijente, kažu iz preduzeća MM Plastik. Ovih dana očekuje se potpisivanje ugovora sa preduzećem Niskogradnja Marjanović, koje će izvoditi radove. To je dugogodišnji problem koji evo rješavamo, a koja je bila u obavezi prema ugovoru potpisan sa investitorom da završi prethodna vlast. Oni to nisu uradili. Mi smo dogovorili sa Vladom Republike Srpske da nam obezbijedi 840.000 maraka kako bismo to završili. Vlada je obezbijedila sredstva i u narednom periodu će krenuti realizacija tog infrastrukturnog projekta. Infrastrukturno uređenje podrazumijeva uređenje puta 105C kao i komunalne infrastrukture, prije svega kanalizacije, koja je predstavljala problem investitorima. Gradonačelnik Prijedora najavio je da u narednom periodu planira da posjeti sve mjesne zajednice u Prijedoru, te da prve posjete kreću već od ponedjeljka. Također najavio je da će uskoro početi sastanci sa građanima koji su podnijeli zahtjeve za sastanak sa gradonačelnikom. O svemu tome opširnije u Prijedoru danas, sutra i u subotu. Još nema zvanične potvrde da bi školski čas od septembra trebalo da bude vraćen na 45 minuta, a nastavni proces normalizovan. Tome se ipak nadaju nastavnici i direktori koji prošlu godinu pamte po online nastavi, skraćenim časovima i radu u grupama. Ako se mladi već okupljaju u kafićima bez zaštitnih maski, onda mogu i da normalno pohađaju nastavu, pogotovo što se u školama poštuju epidemiološke mjere, smatraju građani. Ja mislim da bi ipak dobro bilo da se vrati na 45 minuta, zato što ja kad sam išla u školu, bilo je samo pola sata. I tako da se ništa nije mogla naučiti, kod kuće smo imali mnogo zadaće
i tako da nismo sve mogli čak ni stizati. Pa to bi bilo u redu, da, 45 minuta. Slažem se, jer ovo sad što su napravili, znači, djeca gube školovanje. Epidemiološka situacija u Republici Srpskoj trenutno je povoljna. Iako se ne zna šta donosi jesen, u školama smatraju da su se stekli uslovi za vraćanje školskog časa na 45 minuta. U školi oni su zaštićeni, nose maske, znači sve je u skladu sa epidemiološkim mjerama i mi smatramo da čas treba vratiti na 45 minuta da bi nastava imala, znači, onaj pravi efekat koji treba da ima, jer jako teško je bilo raditi ovo po 20 minuta. Prošla školska godina završena je u skladu sa važećim epidemiološkim mjerama. Bio je to veliki izazov na koji su prosvjetni radnici spremno odgovorili, ističu u osnovnim školama. U toku su pripreme za septembarski start, a svima je želja da nastava počne na vrijeme i uz časove od 45 minuta. Po školama su već počele pripreme kada je u pitanju organizacije nove školske godine i nadamo se da ćemo narednu školsku godinu provesti onako kako mi želimo i kako je našim učenicima najljepše sa svojim drugarima na čas od 45 minuta. Slično misle i u srednjim školama. Svakako da bi i ja kao direktor srednjoškolskog centra Prijedor i sve kolege profesori koji su ovdje itekako željeli da se vratimo u normalne tokove rada i evo prema najavama iz Ministarstva prosvjete i kulture ja vjerujem, iskreno se nadam i vjerujem da će se to i desiti. Nadamo se da će poslije 15. biti neka zvančna instrukcija da se vraćamo u klupe po onom rasporedu starom kako smo radili do sada, ako tako ne bude vidjet ćemo kako ćemo se snaći ove godine. U resornom ministarstvu ističu da će vaspitno-obrazovni proces u školskoj 2021. i 2022. godini biti usklađen sa epidemiološkom situacijom. Očekivanja su da će ona ostati povoljna uz opštu imunizaciju stanovništva i vakcinaciju prosvjetnih radnika koja je u toku. A da bi se nastava mogla vratiti u normalu, bit će potrebna imunizacija prosvjetnih radnika. Zato su poziv kolegama da se što prije vakcinišu uputili iz Sindikata obrazovanja, nauke i kulture. Ovih dana me kolege, članovi sindikata i ostali prosvjetni radnici zovu i pitaju kako teče proces vakcinacije i traže, insistiraju da kolege u što većem broju budu vakcinisani, tako da i ja i Sindikat obrazovanja, nauke i kulture apelujemo na one koji nisu vakcinisani da što prije to urade. I sam sam preležao koronu, ležao u bolnici, bio na kiselniku, znam šta to znači, vakcinisan sam i apelujem na kolege da se što prije vakcinišu. Naravno, sindikat insistira na dobrovoljnosti i da svako odluči u svoje ime i riješi taj problem. U stanu u ulici Muharema Suljanovića jutros se izbio požar. Brzom intervencijom vatrogasaca spriječena je veća materijalna šteta. Vlasnici su iz stana izašli nekoliko trenutaka prije požara. Pola sata trajalo je gašenje požara u stanu porodice Avdić. Nina priča da joj nije jasno šta je planulo. Svi uređaji su, kaže, bili isključeni. Čovjek mi je samo na telefon rekao dolazi odmah ovamo. Iste sam sekunde došla iz hotela starog. Došla sam tu. Kad sam došla imam šta da vidim. Šparet nije uključen, mašina za kafu nije uključena, ništa jutros nismo ni kafu popili, izišli smo da pijemo van kafu. Nismo ništa uključili, zato nam nije jasno. Ništa nije bilo uključeno, ništa. Evo ovdje mogu pokazati friški kruh da sam kupla i salamu i paštetu, to smo jutro doručkovali, ali imam i dokazi u trgovini ženu koju ja idem svaki dan da kupim, vidjela je šta sam kupla. Moglo je biti, uvijek može biti gore, ali ovo je za mene katastrofa. Vatrogasci su pozvali minine komšije, brzo su stigli do zgrade. Izlazko na lice mjesta, znači vidjeli smo da gori stan, izlazi mnogo dima kroz prozore, međutim stan je bio zaključan. Stoga da smo morali izvršiti nasilno otvaranje stana i po ulasku smo locirali, znači izvor požara koji se nalazi u kuhinji. Znači u velom brzom intervenciju smo znači ugasili požar, tako da nije nastala veća materijalna šteta. Na teren je izašla jedna ekipa sa navalnim vozilom u sastavu 5 vatrogasaca. Iz Prijedorske teritorijalno-vatrogasne jedinice apeluju na građane da dobro provjere sve električne uređaje prije napuštanja stanova i kuća. Policijskoj upravi Prijedor jutros je oko 4 časa i 40 minuta prijavljeno razbojništvo koje se 5 minuta ranije dogodilo na Nestropumpi na Banja Lučkoj cesti. Prema navodima prijave, u vrijeme provale u objektu pumpe bila su dva radnika. Maramom maskirani razbojnik uz prijetnju pištoljem od radnika je uzeo novac, oko 500 maraka, koliko se nalazilo tog trenutka u kasi. Potom se izgubio u nepoznatom pravcu. Radnici pumpe nisu povrijeđeni, a za počiniocem se intenzivno traga, potvrđeno iz policijske uprave Prijedor.
Korona je povećala potražnju za sredstvima koja jača imunitet, kao i ljekari i farmaceuti savjetuju građanima da se i dalje pridržavaju preporučenih epidemioloških mjera. Kada je počela korona, građani su po preporukama ljekara, ali i samoinicijativno za jačanje imuniteta uzimali više vitamina i minerala nego prije pandemije. U gradskoj apoteci kažu da je u vrijeme korone povećana potražnja za lijekovima i suplementima koji djeluju preventivno i jačaju imuni sistem. U toku korone bila je povećanja potražnja za preparatima koji sadrži znači minerale i vitamine. Znači povećana potražnja za vitaminom D, uzimali su uglavnom to, vitamin C, cink, uglavnom preparate koji su neophodni znači za koji pomažu znači organizmu za jačanje imuniteta, također povećana upotreba probiotika. Pored ljekara i farmaceuti konstantno upozoravaju da korona još nije pobjeđena i da treba poštovati mjere zaštite koje propisuje Institut za javno zdravlje. U svemu tome važni su ishrana i fizička aktivnost. Preporučujem svim sugrađanima znači da se pravilnu ishranu, onda fizičku aktivnost u skladu sa njihovim godinama, mogućnostima, također da uzimaju znači nešto od suplemenata za jačanje imuniteta, rizične grupe prvenstveno znači da da se čuvaju, da se ne izlažu ako nemaju potrebe nekim većim rizicima. Osim suplemenata za jačanje imunog sistema, velika je potražnja za lijekovima koji snižavaju temperaturu kao i onima protiv bolova. Pa najčešće paracetamol i ibuprofen i tako. Ništa više. To su lijekovi koji mogu da se kupe bez recepta. Plaćaju se i mnogi koji se uzimaju na recept. Prijedorčani smatraju da su skuplji u odnosu na okruženje. Bez recepta ne, s receptom da, ali su jako skupi. Znači ima mamu i tatu koji redovno piju terapiju, preko 130 maraka njima je terapija, a ljudi po 85 godina. Farmaceuti ističu da građani svakodnevno od njih traže savjet kako da zaštite zdravlje. Napominju da se antibiotici i sredstva za smirenje u apotekama ne mogu dobiti bez recepta. Sutra pretežno sunčano uz većinom slab vjetar, najniža temperatura vazduha oko 19, a najviša dnevna oko 30 stepeni Celzijusovih. A pred sam kraj emisije podsjećanje na važnije vijesti. Na red došla i rekonstrukcija ulice Majora Milana Tepića, radit će se i na infrastrukturi u industrijskoj zoni Cjelpak. Razgovarali smo i sa prijedorskim prosvjetarima koji priželjkuju povratak nastave u normalne tokove. Iz sindikata obrazovanja apel prosvjetnim radnicima da se što prije vakcinišu. Vatrogasci intervenisali na gašenju požara u ulici Muharema Suljanovića. Vrijeme sutra, sunčano i vruće. Bilo bi to sve u ovom izdanju emisije Prijedor danas, prijatno i do gledanja.